Yes, hadi abi. Alalım. Kapasla çubuk kongol. Varsa pida. Da, smak pida. Şuradaysa, onda şu smak pida. Yerinden zıbara geç, yerinden zıbara geç mi madem? Ne? Oldu. Yıkanda, sıra oldu. Thank you.
autom ima nove, ne u centru tržni. A nije, daleko, pa isto je daleko i centra i do... Ej, dobro, ne moramo ići u taj centar. Nemaš 10-15 minuta. Pa češ se da. Ne, izgubio te ište. Pa če hoću da ješ? Ja bi u taj tako i onda... Stay off. Stay off. Stay off. Stay off.
ti... Opet blokirano, čekao neka, bit ću si opet je prošao, ali... Tako je, da li?